I u župi Sotin, kad je otišao taj župnik koji je bio tamo, u mirovinu kasnije, od tada do danas oni nemaju više svoga župnika. A s druge strane, kad sam susretao župno pastoralno, župno ekonomsko vijeće, oni su bili jako zadovoljni sa svojim župnikom. Unatoč sumnjama i prijave policiji da je zlostavljao djecu u toj župi. Nisam smatrao, iz kongregacije nisam dobio nalog takav da ga moram. Prostite, nije li kongregacija davala sugestije na temelju onoga što ste im vi poslali? Pa sigurno i na temelju toga što sam im ja poslao. Uh-huh. Međutim, oni su znali da je ona župnik. Nije li dovoljan razlog, kažete nisam smatrao da moram ga umiroviti, nije li dovoljan razlog sumnja u počinjenje teških kaznenih djela, pedofilija, dakle, i činjenica da je imao 75 godina i da ste ga mogli umiroviti bez obzira na to. Nije to bio dovoljan razlog da ga se makne iz Sotina i iz javne službe vođe? On je tada bio tipični starac. Starca, kad mičete iz njegovog životnog ambijenta, njemu se ruše svijeto. Prije ste rekli da je nemoralno ga nazivati serijskim seksualnim predatorom, i druge nazive čiji sam većinom ja autor, budući da sam pisao o tome. Sad me zanima, vjerujete li vi tim žrtvama koje su dale iskaze policiji i centru i čiji su iskazi verificirani u optužnici, vjerujete li im da ih je zlostavljeno? Ja vjerujem, to očito ima istina, ako je to 5 osoba, to očito da nešto ima. Sad, koliko i u kojoj mjeri, ja nisam postavljen i ja ne mogu biti sudac. Postoji za to, ako je podignuta optužnica, trebao se nastaviti sud i to sve skupa dokazati. Odnosno, ja ne znam u takvim slučajevima, sad kad je on umro, što oni dalje o takvim slučajevima čine. Evo sad ću vam jednu ekskluzivnu informaciju kazati, da prema vjerodostojnim izvorima svećenik Krajčevac je iste stvari višegodišnje zlostavljačke prema djeci radio i u Opatovcu, što je filijalna župa, tik do Sotina. Čovjek je bio serijski predator i zlostavljač i vjerojatno se dio toga moglo spriječiti, zato jer sam dobio informacije da i nakon što je prijavljen vama 2016. godine, da je prema pojedinim curicama u tim župama radio istu stvar. Pa biste li komentirali ovo sve što sam vam rekao sad? Ja vam ništa o tome ne znam. Stvarno ništa o tome ne znam, to što ste vi sada rekli. Da, ali oprostite, samo digresija. Dakle, rekli ste prije kad sam vas pitao zašto ga niste makli opetovano, ste rekli da je bio star i bolestan. A ja ću vam reći da je on sve do kasnih svojih 60. godina prema optužbama te djece njih zlostavljao. Dakle, svega nekoliko godina prije nego što su vam dvije žene došle ga prijaviti, on je zlostavljao tu djecu. Dakle, on je već tada bio star i bolestan i to ga nije sprečavao da zlostavlja djecu. Kako mislite, mislite li da doista moguće definitivno reći da to nije radio i nakon što su ga prijavile vama te dvije žene? Dakle, apropo ovog što ste rekli da je bio star i bolestan i da je to bila glavni razlog vaše procjene da ga se ostavi u Sotinu. Da, u tom trenutku ja sam znao samo za to jedno, za taj jedan slučaj. Za ovo drugo ja nisam znao.